Kako te volim. Koliko? Reci mi. Reci koliko. Koliko te volim. Koliko ti reci. Koliko ti moraš da znaš. Bravo. Srećo jedna. Srećo jedna. Svako je osim neko te ima. Srećo oni koji te ne imaju. Dar. Moje srećo moj život. Moja oko, moja ljubav. Eto, kako te ne volim, obožavam. Koža moja, to je plina, to je energija kad se poklopi, to je nevjerovatno. Ljubav bi ti dala svoju, ako bi sad obakljala, kako bi ti ga dala.